Kada je riječ o poziciji srpskog člana predsjedništva BiH, spekuliše se o nekoliko imena, među kojima je i Milorad Dodik, aktuelni predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a, koji bi nesumnjivo imao velike šanse u izbornoj trci. Kao drugi kandidat SNSD-a za ovu poziciju pominje se nekadašnji član predsjedništva BiH Nebojša Radmanović, čije se ime također dovodi u vezu i sa institucijom predsjednika Srpske. No u ovoj stranci navode da se još ništa ne zna. Postoje neke vrste razgovora i mislim da će uskoro sve biti poznato. Kada je riječ o predsjedniku Dodiku, on sam je rekao da je uvijek kandidat za neku funkciju. Predsjednik Dodik će i u narednom periodu biti predsjednik nečega, a ja sam siguran da će SNSD ponuditi dva najjača kandidata i da će jedan od njih biti i on, kaže Igor Žunić, član predsjedništva SNSD-a. U DNS-u navode da će sigurno izaći sa svojim kandidatom za jednu od ovih funkcija, ali još ne znaju za koju. Spekuliše se da bi kandidat mogao da bude Nedeljko Čubrilović, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, no to niko ne može da potvrdi. Apsolutno još nije bilo govora o kandidatu, ali ako biste napravili anketu među članstvom, onda bi to sigurno bio predsjednik stranke Marko Pavić, kaže generalni sekretar stranke Dragutin Rodić. Potpredsjednik Socijalističke partije Živko Marijanac faktički je potvrdio ove navode, izjavivši da koalicioni partneri SNSD, SP i DNS još nisu razgovarali o kandidatima za predstojeće izbore. I u Savezu za promjene situacija je slična, mnogo imena u opticaju, mnogo spekulacija, ali još ništa konkretno i zvanično. No jasno je da su Mladen Ivanić i Mirko Šarović među najozbiljnijim kandidatima za predsjednika Republike Srpske, odnosno člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Sam Ivanić za Nezavisne kaže da nije još odlučio o bilo čemu. Prerano je za priču o kandidaturama, imamo još posla da uradimo, o tome ćemo kasnije, kaže Ivanić. Milovan Cicko-Bjelica, potpredsjednik SDS-a, navodi da je stvar dogovora unutar partija Saveza za promjene kako će ići raspodjela pozicija, odnosno kandidatura. Tanja Topić, politički analitičar iz Banja Luke, cijeni da je sve još u fazi testiranja i ispitivanja pulsa javnosti. Neki kandidati se isturaju u javnost kao probni baloni. Isto tako, meni se čini da se u političkom životu nisu isprofilisale nove političke ličnosti, pa ćemo gledati ista lica u manje više u izmijenjenim političkim foteljama, zaključuje Topićeva.